Hoće li dakle cijene autobuske karte u gradskom prevozu u glavnom gradu biti uvećane od sredine februara? To će provjeriti u nastavku naša Marija Radović. Marija? Tako je, Mile. Tako je, Mileva. Dobro jutro još jednom i od nas. Pa bile su najave, ako se naši gledalci sjećaju, negdje početkom januara su zapravo prevoznici najavljivali da će poskupiti karta, međutim tada nije. Sada ponovo stižu najave da će sredinom ovog mjeseca, to je za par dana u suštini, karte u gradskom prevozu biti skuplje. Sa nama Janko Bulatović, vlasnik autoprevoznika. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da li će karte i koliko biti skuplje za nekih par dana kada je u pitanju gradski prevoz u Podgorici? Karte će biti skuplje od 14. februara. U gradu će biti 1 euro cijena jedne vožnje. Na prigradskim linijama oko 30-40, možda čak na nekim linijama će biti poskupljenje. 30-40 centi. Centi, da. Ono što je možda najbitnije, najveći broj putnika neće osjetiti poskupljenje, to su đaci i radnici u gradu, koji su inače najveći broj korisnika je iz te grupe ljudi. 25 eura će ostati đačka karta, to smo se nekako jedva odlučili, a jako teško poslujemo. Radnička će ostati 30 eura, a na međugradskim, to jest prigradskim linijama će doći do povećanja i mjesečnih karata. Da li će i dalje biti aktuelna karta od 100 minuta, samo što će sada biti skuplja? Neće više biti aktuelno 100 minuta. Obavijestili smo sekretarijat za saobraćaj toku jučerašnjeg dana, nismo još uvijek dobili odgovor, ali dobili smo poziv od gradske uprave na jedan sastanak koji će se jutro održati, možda će izaći sa nekim predlogom. Mi ne možemo više finansirati taj projekat. U jednoj izjavi prije nekoliko dana sekretarka za saobraćaj nije ni pomenula da prevoznici trpe gubitke, da su oni nosioci pilot projekta, što mi je jako malo da kažem čudno kao nekome ko ima saradnju više decenijsku sa tim institucijama i jednostavno smo morali, odlagali smo već 2 mjeseca poskupljenje cijena karata, razlozi su očigledni. Koji su to sve nameti koji su na vama i koji su to pritisci, pretpostavljam, finansijske prirode koji vas prosto tjeraju da izađete iz pilot projekta i da povećate kartu, dakle, za jednu vožnju, ona će sada biti 1 euro? Pa razlozi su uglavnom poskupljenje naftnih derivata, a na drugom mjestu je i novi obračun mjesečnih zarada zaposlenih. Evo danas je 9. februar, meni je jako teško ući u firmu koju radnici nisu primili platu za januar. Dok državni službenici su prvog je primili svi, sigurno su već dobar dio potrošili, da se malo našalim, ali je jako teško izdržati, to je jedan veliki namet, iako je već bivši premijer rekao da to može svaka firma da izdrži. To je jedan veliki pritisak na nas finansijski, a naftine derivati će nastaviti da poskupljavaju i ne znamo što ćemo raditi i u budućnosti. Ovo sada što radimo je samo da bi opstali, jer više decenijski posao i samo zalaganje mog preduzeća da bude partner glavnog grada je dovedeno u pitanje poslovanje samo, da ne duži po nama. Nažalost, nemamo više vremena. Evo i sad kad kula nas opominje, 9 sati je vrijeme za vijesti. Hvala vam najljepše na razgovor. Nema na čemu, hvala vama. Dakle, čuli ste uvaženi gledalci informaciju. Dakle, kroz par dana gradski prevoz će poskupiti. Jedna karta će koštati 1 euro. Ka onim prigradskim relacijama biće skuplja i do 40 centi.